ne želimo biti crpilište iz kojih neke druge države koje su bogatije vuku naše građane, a da mi ostajemo uvijek negdje dolje na začelju Europske unije. Druga stvar koju ne želimo imati preko 10 do 15% strane uvozne radne snage u manje od 3-4 godine. Oni najavljuju da nam ne treba samo 130, nego da nam treba 500 tisuća stranaca u Hrvatskoj kojima je san raditi za 800 eura. Mi želimo da se ispita tržište rada, da se uvedu oni koji trebaju, ali da se zaštiti hrvatske radnike, da se na kraju tako poveća plaća, da se privuku investicije, da konačno imamo bolja radna mjesta u Hrvatskoj, da time sačuvamo ljude da ostanu u Hrvatskoj.